Mislim, meni iskreno neko ko bi se htio boriti za prava studenata, ne može govoriti o studentskim kreditima, pa mi praktički unaprijed porobljavamo te ljude. Mi smo postali društvo koje stvara praktički vrijednost na nedostatku i to se ne može, i to se sada preselilo čak i na obrazovanje. Mislim, jednostavno oni se moraju pomiriti sa činjenicom da upravo potezanjem priče sa društvom znanja i inzistiranjem na tome, oni su sami otvorili vrata za to. Mi jedino što tražimo je da to ispune. Taj jedan sustav se već pokazao u drugim zemljama kao promašaj, koji dugoročno gledajući, kratkoročno donosi profit, dugoročno donosi u stvari jedno osipanje znanja na kolektivnoj razini. Mislim, povlači se jednostavno pitanje i ministru i svima njima, znači, da li je njima trenutačna dobit na pameti ili dugoročna? To jest, da li oni stvarno žele poboljšati ovo društvo ili trenutačno žele zakrpati neke rupe ili nadoplatiti neke troškove?